Tokom letnjih meseci potrošnja hladne vode iz gradskog distributivnog sistema uobičajeno je povećena, kažu iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kruševac. Vodosnabdevanje Kruševljana i meštana naseljenih mesta koji su u javnom sistemu vodosnabdevanja time nije ugroženo, a imajući u vidu raspoložive kapacitete kruševačkog vodovoda, takva situacija bi trebalo da ostane i tokom narednog perioda. Poslednjih dana je bila redovno povećana potrošnja vode što se tiče ovog dela godine, znači tako je svake godine. Bila je oko 500 litara u sekundi, inače u ostalim, da kažem, godišnjim dobima, delovima godine je oko 380. Naši kapaciteti su daleko veći, oko 1000 litara u sekundi, tako da mi smo i pored te povećane potrošnje imali problema što se tiče vodosnabdevanja na cijeloj teritoriji grada Kruševca. Kako iz vodovoda poručuju, ovo preduzeće ima razumevanja za povećanu potrebu za vodom tokom leta. Dolazi do pada pritiska u pojedinim visinskim delovima nekih seoskih naselja zato što se koristi ta voda i za polivanje poljoprivrede, tako da eto, u tom smislu apelujemo. Inače, možemo se pohvaliti da imamo izuzetno stabilan sistem i kvalitetnu vodu. Inače, na sistemu javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kruševac je i 9 fontana, ali i 17 česmi na kojima Kruševljani mogu potražiti osveženje u vrelim letnjim danima.